spisak najbližih saradnika, prijatelja i pristalica Vladimira Putina, reč je o veoma moćnim ljudima. Dimitrij Medvedev, Putinov poverenik i bivši predsjednik Rusije, on je druga najvažnija ličnost u državi. Sergej Lavrov. Sergej Lavrov je na funkciji ruskog ministra spoljnih poslova od 2004. On je nepokolebljivi pristalica Putina i njegovog glasa na međunarodnim forumima. Sergej Šojgu. Više od 20 godina Vladimir Putin i Šojgu hodaju ruku pod ruku. Čak i leta provode zajedno u Sibiru i dele zajedničku ljubav prema prirodi. Bivši ministar odbrane čak je razmatran kao mogući naslednik aktualnog predsjednika. Njihova veza prevazilazi politiku i pravi su prijatelji. Putin i Šojgu se često upuštaju u lovu i u pecanju. Igor Sečen, generalni direktor Rosnjefta. Sposobnost Rusije da proizvodi gas i naftu, jedan od ključeva njegove velike svetske slave. Igor Sečin, direktor vodeće naftne kompanije u zemlji, Rosnjefta, važna je ličnost u najužem Putinovom krugu. On nije političar, ali je lojalan Putinu i deo je predsjednikovog širokog kruga moći. Patrijarh Kiril, glas Ruske pravoslavne crkve. Čvrsti je protivnik LGBT-a, pokreta, brani integraciju Ukrajine u Rusiju. Patrijarh Kiril je od ruske vlade odlikovan ordenom Svetog Andreja. Mihajl Kovačuk. Predsjednik Rusije visoko ceni rad Mihajla Kovačuka, naučnika i predsjednika Nacionalnog istraživačkog centra Kučatovski institut. Ovo je istraživač i rad doprinosi stvaranju inovativnih tehnologija u Ruskoj federaciji. Roman Putin. Biznismen i rođak lidera. Roman Putin je sin Igora Putina, rođaka ruskog predsjednika, bavi se raznim poslovnim i društveno-političkim aktivnostima. Aleksandar Lukašenko, predsjednik Belorusije, nije samo geostrateški saveznik i politički pristalica, već se može smatrati i bliskim prijateljem Vladimira Putina. German Gref je izvršni direktor Sberbanke, najveće banke u Rusiji, od 2007. On je ministar ekonomskog razvoja i trgovine Rusije, predsjednik Saveta Centra za strateška istraživanja, član upravnog odbora Yandexa. Aleksej Miller, predsjednik Gazproma. Aleksej Miller je predsjednik upravnog odbora i zamjenik predsjednika upravnog odbora Gazproma, velikog ruskog gasnog giganta, osnovanog ekonomskog motora nacije. Ovo je čovjek koji drži uzde najvećeg dobavljača energije na planeti. Nikita Mihajlov i Andrej Končakovski, Putinovi saveznici u svetu kulture. Arkadij Rotenberg i Genadij Timočenko, Putinovi prijatelji milionera sa hokeja. Predsjednik Putin je od dva milionera, među najbogatijim ljudima u Rusiji dele ljubav prema hokeju. U pojedinim zapadnim medijima uključeni su takozvani klub Putinovih milionera. Roman Abramović. Putin je dobro poznavao Romana Abramovića kada je sadašnji milijarder bio guverner Čukotke. Obojica se bavaju politikom, ali je tada Abramović želeo da se obogati. Ima izraelsko i portugalsko poreklo. Održava dobre odnose sa Putinom i jako usred rata ćuti. Pritisnite subscribe ili pratite.